Agencija za borbu protiv korupcije, postupajući po službenoj dužnosti, utvrdila da je dekan Učiteljskog fakulteta u Vranju, Stojan Cenić, postupio suprotno zakonskim odredbama, kada je zaposlio sina Dragana Cenića na fakultetu, te je preporučila razrešenje sa ove javne funkcije. Poslali za sastanke Veća Saveza samostalnih sindikata grada Vranja, održana je zajednička sednica Gradskog odbora sindikata uprave i sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti. Na sednici su između ostalih govorili i Žika Živadinović, predsednik Pokrajinskog odbora sindikata za komunalnu delatnost, i Njegoš Potežica, predsednik samostalnog sindikata uprave. Sagledavajući situaciju u kojoj se nalaze, napravio sam neke uporedne podatke i video sam da stvarno zaposlenih ne samo u Vranju kad se tiče javnog sektora, već naprotiv mnogo šire karaktera na području Republike Srbije imaju dosta niske zarade i te zarade se kreću u granicama maltene minimalnih zarada koje ostvaruju ili, kako kaže predsjednica, na rubu socijalnih primanja. Ovo upravo iz razloga što i danas razgovor koji smo imali sa predstavnicima, sa izvršnim odborom sindikata i razgovor koji smo imali sa gradonačelnikom je upravo u pravcu da mi nismo nikada ni upućivali niti zahtevali neko da isplaćuje ili poslodavac, kako to mi popularno u sindikatu kažemo, da isplaćuje nezakonite zarade, tražimo da se isplaćuje u granicama zakonitosti. Kada slušate gradonačelnika koji je čovjek profesionalac u svom poslu, nekako vam dođe, malte ne da kažete smanjite, ali smanjite još malo, u pravu ste, stvarno i ove plate koje i sada vi predlažete kao manje, treba da budu još manje da bi bilo bolje nekada. A posebno kada je rekao da su mere privremene. I na naše pitanje je, kada je nešto privremeno, da li je i oročeno, da li to važi 2 mjeseca, 3, 5 ili 6. Pa da onda mi sednemo i da kažemo izdržat ćemo ljudi nekako da bi nam posle 3 mjeseca bilo bolje. Naravno, privremene mere su trajne mere. Policija u Vranju je odredila zadržavanje za GS 48 godina i DS 66 godina iz Surdulice zbog poreske utaje koje su obavili kao zaposleni u fudbalskom klubu Radnik iz Surdulice. Izbjegavanjem plaćanja poreza oštetili su budžet Srbije za oko 6,4 miliona dinara, a sebi i drugima pribavili protivpravnu imovinsku korist. Akcija je obavljena u saradnji sa poreskom upravom iz Niša po odobrenju osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni zameniku tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 5 sati na autoputu kod sela Donje Krajince, povređeno je 40 ljudi, od kojih 20 imaju teže povrede. Nesreća se dogodila na deonici puta od Grdelice ka Nišu kada se prevrnulo vozilo koje je bilo prepuno migranata, javlja RTS. 5 migranata ima povrede koje su opasne po život, a reč je o povredama kičmene moždine i krvarenju u mozgu. Načelnik Leskovačke bolnice Milan Stojković rekao je da je mnogo migranata zadobilo prelome, povrede mekog tkiva, ali i kičme. U nekoliko slučajeva potvrdio je došlo je i do prekida kičmene moždine. U Leskovačkoj bolnici kažu da se ovakva nesreća ne pamti. Na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije doneta je odluka o ukidanju vanredne situacije na preostalom delu teritorije grada Vranja, a ona stupa na snagu danas 24. februara u 7 sati. Takođe, usvojen je zaključak o završetku radova na sanaciji putnih pravaca na poplavljenim područjima i oni će biti okončeni u naredna 72 sata. Na sednici je bilo reči i o izveštajima Zavoda za javno zdravlje, poverenika u mesnim zajednicama i radne grupe koja je razmatrala stanje novog doma kulture. Članovi grupe predložili su hitnu obnovu krovne konstrukcije na ovom objektu u centru grada, o čemu će konačni predlog dati predstavnici Direkcije za obnovu i izgradnju grada Vranja, Zavoda za urbanizam, Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj i Sekretarijata za urbanizam i imovinsko-pravne poslove. Na području Bosilegrada i danas se nastavlja saniranje šteta od bujica i snega, a uz tešku mehanizaciju najpotrebniji je građevinski materijal. Zbog bujičinih poplava krajem januara i snežne mećave početkom februara, u Bosilegradu je i dalje na snazi vanredna situacija, a problemi se rešavaju po prioritetima. Predsjednik opštine Bosilegrad, Vladimir Zaharijev, izjavio je Tanjugu da je najvažnije da nema životno ugroženih građana, a da se radi sve što je moguće kako bi se saniralo stanje, posebno na brdsko-planinskim područjima. On je dodao da će zbog kvara na nekoliko građevinskih mašina biti zatržana pomoć u dodatnoj teškoj mehanizaciji od Puteva Srbije.
Zaharijev je podsjetio i da je sneg pokidao dalekovode i porušio veliki broj bandera u brdsko-planinskim predelima, a da monteri danonoćno rade na potpunoj normalizaciji stanja. Pomoćnik ministra prosvete Zoran Kostić rekao je da će školska godina biti regularno završena s obzirom na to da se štrajk odvija u zakonskim okvirima. Prosvetari već četvrti mjesec štrajkuju skraćivanjem časova na 30 minuta, što je u skladu sa zakonom. Dva sindikata su prekinula štrajk, a ostao je mali procenat onih sindikata koji su nastavili sa zakonskim štrajkom, rekao je Kostić. On je objasnio da će plan nadoknade napraviti direktori škola. U zajedničkoj akciji carinika i policije u subotu na železničkoj stanici Preševo sprečeno je 16 državljana Afganistana da ilegalno uđu u Srbiju, saopštila je uprava carina. Ilegalni imigranti su otkriveni u vozu koji se obraća iz Grčke ka zapadnoj Evropi. Reč je o praznom međunarodnom teretnom vozu kome je polazna tačka Solun, a koji je samo u tranzitu kroz Srbiju. Među otkrivenim slepim putnicima bila je i jedna žena sa troje dece. Dečiji savez i klub mladih umetnika 54 su povodom 8. marta Dana žena raspisali tradicionalni literarni i likovni konkurs na temu Najlepša mama na svetu, moja mama. Pravo da konkurišu imaju deca predškolskog uzrasta i učenici osnovnih škola od 1. do 8. razreda. Radovi se mogu dostaviti Dečijem savezu u ulici Partizanskoj 17A, a rok je petak 6. mart. Utakmicama 10. kola nastavljeno je prvenstveno takmičenje prve rukometne lige Istok za žene. Drugi deo šampionata Vranjanke su započele porazom na domaćem terenu od ekipe Đerdapa 23-24. Do ovog kola posljednje plasirana ekipa Đerdapa je uspjela da ostvari pobedu iako su domaće rukometašice imali 5 golova prednosti. Gošće su do kraja susreta sustigle prednosti i osvojile 2 boda. Posle ovog poraza ekipa Vranje je pala na posljednje mjesto sa 3 boda, a u narednom kolu gostuje ženskom rukometnom klubu Mladosti iz Zaječara. Vreme sutra, pretežno oblačno, malo hladnije, ali i dalje toplo za ovo doba godine.